Užički kultni bend Highlandersi održat će samostalni koncert u Gradskom kulturnom centru u Užicu u petak sa početkom u 21 čas. Grupa je osnovana 1998. godine i za sebe ima dosta nastupa širom Srbije i regiona. 4 puta su nastupali i na međunarodnom Nišvil festivalu. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu najaviti sutrašnji koncert psihodeličnog blues rock benda The Highlanders, koji nakon 2,5 godine ponovo održava solistički koncert u Gradskom kulturnom centru za sve naše ljubitelje i oni koji to još ne znaju da jesu, ali nadam se da će postati. Publiku očekuje dobar klasični blues rock repertoar Highlandersa, preko 120 minuta, zagarantovano dobrog raspoloženja, dobrih ritmova i muzike. 21 sat, bit će nam zadovoljstvo da vas vidimo. 300 dinara je ulaznica, simbolična, mislim da to neće sprečiti nikoga da dođe na naš koncert.